I htio bih reći, ako hoćete da vam prostor bude kao u Australiji, nije problem potrošiti 10-15 minuta, ja sam za 15 minuta to usisao. Čemu je problem? Jebate, ove usisači koštaju 280, 320, 350, 280, 270, 250 kuna. Čovječe, kupi se takav usisač, imate tamo jednu utičnicu, tamo imate duplu, tamo gdje sam se ja ukopčao. Usisao sam napravio sam pokoj, ljubio sam 3 miliona paukova, sve sam usisao, prozore, sve sam usisao, čak i ovu gornju fugu, cijelu donju. Sve, sad je to lijepo čisto, šta fali? Trebalo bi naravno malo farbat, malo to popraviti, mislim šta je ovo, ovo nije loše, ali ima stakla i sve, to nije to. I sad mi još treba 10-15 minuta malo deterđenta, to operem i to je to. Sad, ova prostorija isto imala pokusa napraviti 3 miliona paukova, ova isto 3 miliona paukova. Jebote. Sisačko i to, čovječe, kojiš u čemu je problem, onda think of watching just a John Wallen, yeah!